Stišavaju se strasti nakon što je Narodna skupština Republike Srpske usvojila nacrt izbornog zakona kojim je uređeno da izbore za organe vlasti u Republici Srpskoj sprovodi Republička izborna komisija, gradske odnosno opštinske izborne komisije i birački odbori koje će imenovati nadležni organi Republike Srpske. To se sve dogodilo na prošlosedmičnoj 12. posebnoj sjednici kojoj je prethodila ništa manje burna 11. čija je tema bila bezbjednost. O svemu tome u nastavku razgovaramo sa šefom kluba poslanika Partije demokratskog progresa u Narodnoj skupštini Republike Srpske Igorom Crnatkom. Gospodine Crnatak, dobar vam dan i hvala što govorite za N1. Dobar dan vama, Dalibore. Dobar dan svim gledalcima televizije N1. Naravno, na samom početku želim da uputim čestitke svim vašim gledalcima i svim građanima i Bosne i Hercegovine i širom regiona gdje nas eventualno sada gledaju, čestitke povodom Uskrsa, evo, koji se i danas obilježava za katolički uskršnji ponedeljak. Nadam se da to provode na jedan lijep i dostojanstven način. Da, pridružujemo se svakako ovim čestitkama. Hajde da se vratimo onome zbog čega smo tu. Vjerujete li da će biti donesen ovaj izborni zakon Republike Srpske i da će oktobarski izbori zapravo biti održani po tom zakonu? Ne vjerujem. Zaista ne vjerujem. Mislim da je to još jedna predstava Milorada Dodika i njegove koalicije u Banja Luci. Ja sam to već govorio ranije, već dugo kruži jedan vic, da će ta Dodikova izborna komisija biti smještena u istoj zgradi, gdje je generalštab Vojske Republike Srpske. A vi vrlo dobro znate da je Dodik obećao i Vojsku Republike Srpske i Upravu za indirektno oporezivanje i Agenciju za lijekove i Visoki sudski i tužilački savjet Republike Srpske i čitav niz drugih obećanja. Sve to je samo nekako zamajavanje naroda s jedne strane, a s druge strane to su odluke kojima on poslije trguje ili pokušava da trguje sa strancima i sa svojim partnerima u vlasti. Sve je počelo, naravno, nakon što je Schmidt nametnuo tehničke izmjene izbornog zakona. Je li Schmidt trebao dati vremena vladajućoj koaliciji na nivou Bosne i Hercegovine da, recimo, u parlamentu usvoje najavljen izborni zakon? Oni su sami obećali kako će, dakle, da donesu taj zakon. Navodno su i razgovarali o tome, pripremali ga. Je li ovo ishitrena odluka Kristijana Schmidta? Znate kako, mi sada šta god kažemo, bilo ko od nas, to je manje bitno. Jedina stvar koja se broji, odnosno dvije važne stvari su da je zakon sada tu, da je zakon nametnut i da je za njegovo nametanje isključivi krivac, isključivo odgovorna koalicija SNSD-HDZ trojka. Ja ću podsjetiti vaše gledalce, vrlo je važno da ovo dođe do svakog građanina i bez obzira da li je to u Republici Srpskoj u federaciji, da je upravo ova koalicija obećala, javno obećala, da će završiti taj posao do kraja februara i da će Bosna i Hercegovina u lokalne izbore ući sa drugačijim izbornim zakonom, sa poštenim sistemom gdje će konačno se zaista brojati baš onako kako ljudi glasaju. Oni su to obećali čvrsto, javno, zajednički, da će biti gotovo do kraja februara. I onda poslije se čude kada oni to nisu htjeli da urade, zašto se to desilo. E pa desilo se i to je sada na njima da objasne zašto je zakon nametnut. Jer su oni jedini krivi i jedini odgovorni. Da, ali Schmidt je rekao da je donio odluku o izmjenama izbornog zakona s ciljem, kako kaže, podrške najavljenom procesu pristupanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Mnogi su ovih dana stava da ovo ne da će ubrzati evropski put, nego će blokirati sve što je do sada postignuto. Dijelite li negdje to mišljenje? Pa to se uklapa u jednu stvar koju ja tvrdim već godinama. To je da ova ekipa okupljena oko SNSD-a, pogotovo sve što je dobra stvar, sve što je put naprijed, sve što je neko poboljšanje života u ovoj zemlji, što je korak naprijed na evropskom putu, to je za njih katastrofa i to je za njih nešto što treba podhitno zaustaviti i blokirati. I to se upravo sad dešava. Dakle, njima je, zamislite koliko je to apsurd. Oni kažu to što ćemo imati poštene izbore će zakočiti evropski put. To je, ja ne znam, to je nebuloza. Ne znam koju drugu riječ da upotrebim, jer ako pogledate oni 14 prioriteta koji su i dalje aktuelni, vidjet ćete da je integritet izbornog procesa
i izmjene izbornog zakona u smislu da konačno izbori budu pošteni. To je uslov broj jedan. Da, ali jesu li za Dodika sporne tehničke izmjene izbornog zakona koje je nametnuo Kristijan Šmit ili je zapravo sporno to što ih je nametnuo Kristijan Šmit? Kako to komentarišete? Ja vas čujem sada odlično. Da li ste čuli moje pitanje? Očigledno smo imali malih problema na vezi. Kažem, da li je za Milorada Dodika zapravo sporno to što je izmjene nametnuo Kristijan Šmit ili su sporne same tehničke izmjene izbornog zakona? Šta je, u kom grmu leži zec? Ne bi ja tumačio njegova mišljenja. Zaista vrlo mi je teško ući u bilo čiju glavu, a pogotovo je teško ući u njegovu glavu. Da, ali imali ste prilike da ga slušate na sjednici Narodne skupštine, odnosno na ove dvije, više puta po čini mi se, sat vremena. Pa vidite, on i njegova ekipa su sigurno se vode jednim putem, a to je putem krize. Oni ne mogu da funkcionišu bez krize. I kad neka kriza završava, oni odmah traže i gledaju kako će nastati druga. Ono što ja mislim da oni sigurno neće raditi, neće provesti ove nekakve prijetnje. Mi jednostavno zato nismo ni podržali sve to što je Dodik predlagao, jer ne vjerujem. Jer je on samo jak na riječima, samo jak na nekakvim galami nekoj i zna da napada, da vrijeđa one koji ne mogu da se brane, koji su vezani i ne mogu da mu odgovore, a kada treba nešto se uradi, on ništa ne uradi. Tako da ja mogu samo reći s naše strane da mi nismo zadovoljni što skeneri nisu predviđeni na svim biračkim mjestima i vidjet ćemo, koliko sam razumio, CIK, Centralna izborna komisija, će dati konačan odgovor koliki će biti taj broj skenera. Ja mislim da što se tiče Republike Srpske, skeneri bi trebali da budu barem u svim gradovima od Banja Luke do Trebinja i drugih 8 gradova. Ja mislim da je to neki minimum i da je bez toga čitava ta izmjena besmislena, jer vi imate preko 100 izmjena koje se nalaze u ovoj Šmitovoj odluci. Najvažnija od njih su skeneri, a ona se provodi u svega 2-3%. Predviđena je u 2-3% biračkih mjesta. Tako da ja mislim da je to nešto o čemu treba razgovarati u narednom periodu. I koliko sam ja razumio, svi su spremni, barem opet na riječima, da tako kažem, da skeneri budu prisutni na svakom biračkom mjestu. Da, ali vratimo se još malo ovom entitetskom izbornom zakonu, odnosno nacrtu istog. Je li opozicija Republike Srpske sada negdje u nezavidnom položaju? Ako ne podržite izborni zakon Republike Srpske, bit ćete proglašeni izdajnicima. Ako ga podržite, čemu se možete nadati ako se izbori budu organizovali po tom zakonu? Ne možemo mi biti izdajnici nikako, jer izdajnici su oni koji pljačkaju svoj narod, koji su stranački okupirali institucije, koji ne daju ovom narodu da diše. Izdajnici su oni koji su doveli do toga da narod bježi odavde glavom bez obzira. Tako da ako već treba tražiti izdajnike, onda su to sigurno ovi koji vode Republiku Srpsku već 15 godina. A što se tiče samog zakona, rekao sam vam, mi smo njima dali vrlo fair ponudu. Provedite sve ovo do sada. Formirajte Vojsku Republike Srpske, formirajte Visokosudsko tužilačko vijeće Republike Srpske, Agenciju za lijekove i sve ono drugo što ste obećali. I onda se vidimo na ovoj temi, a ne da sad mi letimo za vama kao da smo nenormalni, letimo za vama, a znamo unaprijed da vi niste ozbiljni. Tako da neće tu... Taj film sigurno neće gledati PDP, neće trčati za SNSD-om. SNSD i Dodik vode Republiku Srpsku u provaliju i u ovom trenutku Dodik je lično najveća opasnost za Republiku Srpsku i njenu budućnost. I ako ste pratili dobro skupštinu, vidjet ćete da je u stvari on pogubio živce do kraja. Upravo u onom trenutku kada smo mu pročitali dio pisma koji on napisao 1999. godine, odnosno 2000. godine, pardon, Slobodanu Miloševiću, gdje on njemu kaže: niko nije toliko jada, Slobodane, nanio srpskom narodu, bogatu zemlju, ponosne ljude si opustošio, izolovao si nas, podvuci crtu pod svoju vlast, odlazi ako imaš imalo časti, izaberi pokajanje, zatraži oprost od svog naroda, idi što prije, vrijeme je da odeš, Slobodane. Sada mi smo rekli da
je to pismo i ta poruka toliko snažna i toliko tačna i danas, samo umjesto Slobodana treba da piše Milorade. I ja mislim da on osjeća da dolazi taj trenutak i da je zato ovoliko nervozan. A kako komentarišete onu Dodikovu ponudu sa posebne sjednice da vi, opozicija, kreirate nacrt izbornog zakona, a da on garantuje da će, kako god da ga kreirate, biti usvojen? Vrlo neiskreno, djetinjasto, ja bih rekao. Providno, za 15 godina posljednjih ni jedna jedina inicijativa, ma kako ona bila dobra, od strane PDP-a ili opozicije nije prihvaćena od strane SNSD-a. A sada mi treba kao da vjerujemo da su oni došli pameti pa će baš nama dati da napišemo jedan od najvažnijih sistemskih zakona. Naravno da od tog nema ništa, naravno da je to još jedna šarena laža njihova i jednostavno to je nešto čemu uopšte ne treba pridavati pažnju. Da, nema Dodik problem samo sa opozicijom, sa Šmitom, očigledno ima i sa određenim koalicionim partnerima. Dao je ultimatum trojki da kažu ne Šmitu, stranim sudijama i pojedinim stranim ambasadorima ili će se ponuditi stranci demokratske akcije? Vidio sam tu Dodikovu izjavu. Ja mislim da se radi o samo još jednom u nizu poniženja kojima Dodik izlaže trojku. I to je počelo prije nego što je formiran ovaj savjet ministara i kasnije se samo nastavilo. Ja mislim, ako mene pitate, iako to je naravno potpuno pravo trojke da trpi poniženja i dalje, da vuče poteze koje oni misle da treba da vuku, ali evo, ako već vi mene pitate, ja mislim da je sada vrijeme da se trojka konačno izvuče iz tog podređenog položaja nekakvog kompleksa niže vrijednosti, da jednostavno pobjegne iz te jedne situacije u kojoj je nepotrebno ili bespotrebno, da tako kažemo, se nalaze. Mislim da je vrijeme također da se završe njihovi hvalospjevi prema Dodiku, koji su donijeli mnogo štete Bosni i Hercegovini, jer evo, vidio sam u zadnje vrijeme da, recimo, počele su da dolaze izjave poput jedan od lidera trojke rekao je Dodik je balvan na evropskom putu. Vjerovatno tačna vijest, ali tačna izjava, ali naravno da moramo da pitamo, ali čekajte, taj balvan ste vi izvukli iz šume i stavili ga preko puta da smeta Bosni i Hercegovini. Tako da mislim da je konačno vrijeme došlo da i oni malo drugačiji kurs zauzmu kada je u pitanju SNSD. Još jednom je Milorad Dodik zaprijetio da će Šmit, ako dođe u Republiku Srpsku, biti uhapšen i deportovan. Kako komentarišete te poruke? Imali smo ih prilike i ranije slušati, ali smo odmah nakon toga imali priliku vidjeti i Šmita zapravo u Banja Luci. Pa opet će se isto desiti. Ja mislim da je danas objavljena vijest na svim portalima da je Šmit najavio da će putovati u Beograd na sastanak sa predsjednikom Srbije. Ukoliko ne bude putovao avionom, on će morati proći kroz Republiku Srpsku. Evo, bit će to dobra prilika da vidimo da li će Dodik da izvede tu spektakularnu akciju hapšenja Šmita. Da, svi zapravo negdje traže podršku od Srbije i Dodik ističe kako će zatražiti da Srbija insistira na svojoj dejtonskoj ulozi, te da se proglasi da su Bošnjaci prekršili dejtonski mirovni sporazum. Ma to je, ja mislim da je to jedna obična glupost. Nema Dodik šta da proziva Srbiju. Srbija ima vrlo konstruktivnu ulogu, ulogu koja je zaštitnička prema Republici Srpskoj u skladu sa sporazumom o specijalnim paralelnim vezama, a ujedno je i veoma korektna i dobrosusjedska u odnosu na cijelu Bosnu i Hercegovinu. Tako da ja mislim da Dodik niti ima razloga, niti treba da za bilo šta proziva Srbiju. Uloga Srbije je sasvim zadovoljavajuća. Ali ja mislim da je ova sva priča oko hapšenja Šmita samo još jedan nastavak stvaranja nekakve atmosfere u kojoj uvijek imate neku aferu, neku zanimljivost, nešto što odvlači pažnju. Pa ako dobro posmatrate šta Dodik govori, uvijek je ujutru će njega neko hapsiti, da li Englezi, da li Amerikanci, da li CIA, da li ne znam ko, a popodne će on neko hapsiti. I on voli da ima takvu atmosferu, čisto da se ne priča onim stvarima koji su mu problemi koje ne može da riješi. Ponavljam još jednom, mi smo vidjeli više puta da se radi o jednom najobičnijem manipulatoru, o jednom kukavici. On je čovjek koji uopšte nije hrabar. On,
On napada ljude samo one koji ne mogu da se brane, koji su vezani, koji su na podu, i tada on se razgoropadi i galami. Vidjeli ste ga u Skupštini, znao je da mi ne možemo da mu odgovorimo jer smo izgubili, odnosno potrošili vrijeme po poslovniku, i onda se on raširio i po sat vremena držao nekakve zaista tragikomične i na granici dnevnog rastrojstva, ja bih rekao. Da, teške riječi su pale na tim posebnim sjednicama Narodne skupštine, no posle svega život mora da ide dalje. Može li opozicija ponovo sjesti za isti sto sa vladajućima i razgovarati hladne glave o nekim temama koje su itekako bitne za građane, a nije da takvih nema? Dakle, ova zadnja sjednica je bila uz jedan standard vulgarnosti, psovki, vrijeđanja, ponižavanja koji prati Dodika inače. Čak i uz taj njegov standard i uz tu njegovu vrlo visoku ljestvicu prostakluka, ova zadnja sjednica je bila ubjedljivo najgora. I ja mislim da nakon ove zadnje sjednice niko iz opozicije ne može naći ni jedan razlog i ni jednu temu zbog koje bi se sjelo, mislim, zbog koje bi se sa njim razgovaralo. Vrlo je teško to uraditi. Ne samo, nije to nekakva povreda ega i nekakva ljuta, to je samo pokazatelj da on nijednu stvar koju je o kojoj je govorio nije iza nje stao, nijednu stvar nije proveo. Radi se i o osobi i o političkoj partiji, koaliciji koja ne drži do svoje riječi, ne drži do odluka koje usvoje institucije Republike Srpske, i zbog toga mi tu vrlo teško možemo naći bilo kakav razlog da o bilo čemu sa njima razgovara. Da, mnogi se pitaju zbog čega je Dodik toliko nervozan i razdražljiv. Jesu li sankcije Sjedinjenih Američkih Država, za koje je dugo nekako tvrdio da ga uopšte ne dotiču, ipak negdje pogodile metu? Ja ne znam, zaista čovjek je ekstremno nervozan, ekstremno razdražljiv. Meni je teško zaista govoriti šta su sve razlozi koji stoji iza toga. Mogu samo da pretpostavim da su i sankcije jedan od razloga. Naravno, ne mislim ja da sankcije nešto posebno pogađaju ni njega ni njegov najbliži krug, ali definitivno ih ometaju u vršenju vlasti. Stvaraju se sve veći pritisci na saradnike, a to stvara sve veću nervozu. Ono što je najgore, kada gledate iz ugla Republike Srpske, uopšte se ne zna šta je razlog zbog čega, šta Republika Srpska dobija sa tim što su neki ljudi na sankcijama. Evo, ako izuzmete one pitate koji su na sankcijama... Pa gubi mnogo, pa ja o tome i govorim. Kao što imate u ekonomiji, imate jedna od najpoznatijih analiza u ekonomiji, je cost-benefit analiza. Dakle, šta dobijate, šta gubite, odnosno šta vam je trošak nekakvog benefita koji ćete dobiti. Ovdje benefita nema, ovdje nas samo košta. Jer, evo, ja najčešće navodim primjer Agencije za lijekove, zato što najpreciznije pokazuje to. Dakle, imate ministra zdravlja koji je na sankcijama, koji je na Novakovoj listi, koji je čovjek u ozbiljnim problemima, samo zato što je napisao i predložio Skupštini zakon o formiranju Agencije za lijekove Republike Srpske. Skupština je taj zakon usvojila, međutim, agencija nije nikada formirana, a čovjek je na sankcijama. Dakle, očigledan dokaz da oni sve rade od danas do sutra i samo iz nekih svojih sitnih interesa i zaštite ogromnog, ogromnog bogatstva koji su do sada ostvarili. Gospodine Crnadak, da prokomentarišemo još jednu aktuelnu temu. Ustavni sud Bosne i Hercegovine prihvatio je apelaciju vaše stranke, i to iz januara prošle godine, protiv odluke suda BiH da poništi odluku CIK-a kojom je PDP-ova lista i za izbor delegata u Dom naroda Narodne skupštine Republike Srpske dobila 12 glasova i 4 delegata u Domu naroda. Je li ova odluka zakasnila i šta mijenja ukoliko PDP ipak dobije tog delegata u Domu naroda? Mislim da je odluka sve nas pomalo iznenadila i sigurno da bi bilo bolje da se desila ranije. Međutim, nije ona zakasnila, jer evo, mi nismo još došli ni do pola mandata ovog Doma naroda. A ono što je dobro, da u odluci, ako ste pročitali, mogli ste vidjeti da precizno piše da se ta nova odluka suda BiH mora desiti u roku 90 dana. Dakle, nema više nekakvog bezgraničnog razvlačenja. To se mora desiti vrlo brzo, dakle do kraja
do kraja juna mjeseca imat ćemo konačnu odluku. Sada je zaista sve moguće, sve je otvoreno, ali isto tako može se desiti da uprkos ovoj odluci Ustavnog suda se ništa ne promijeni. Dakle, prvo moramo vidjeti šta će biti nova odluka apelacionog vijeća suda BH, pa nakon toga, ako ta odluka bude da se prizna taj dodatni listić PDP, onda ćemo imati žrijeb između kandidata SNSD-a i kandidata PDP-a, što je opet, dakle, 50-50, pola-pola šansa. A onda, zavisno od toga, vidjet ćemo šta poslije. U svakom slučaju, ja mislim, ako se desi čitav taj niz događaja koji bi doveo do toga da PDP dobije tog četvrtog, odnosno drugog delegata za opoziciju, a oduzme četvrtog SNSD-u, ne znam šta bi se sve dešavalo poslije toga, ali sam prilično siguran da koalicija na BH nivou ne bi izgledala kao što izgleda danas. Približavaju se i oktobarski lokalni izbori. Nekako se čini da je najveća polarizacija oko Banja Luke ili PDP načisto zapravo ko će biti kandidat za gradonačelnika Banja Luke. Vi znate da mi imamo radnu grupu za Banja Luku koja radi na tom pitanju i trebali bi u narednih 7 dana da imamo odgovor oko kandidata za Banja Luku. Moja dva principa su poznata već dugo vremena. To je da je najbolje za opoziciju da ima jednog kandidata oko kojeg će se okupiti sve opozicione stranke i kojeg će podržati sve opozicione stranke i da taj kandidat nastupi na jednoj snažnoj opozicionoj platformi uz spisak dobrih, važnih, krupnih projekata za Banja Luku za naredne 4 godine. Ja sam ubijeđen da je to siguran put do pobjede. To smo mogli da vidimo i u Bijeljini kako izgleda. Mogli smo da vidimo i kako je to bilo ubjedljivo u Banja Luci prije 4 godine kada smo išli tako. Ali evo sada imamo i neke koji smatraju da je bolje da se ide nekim putem približavanja Dodiku ili, ajde da kažemo, barem ne kritikovanja Dodika i njegovog načina kako vrši vlast i da je možda bolje ići sam bez podrške drugih iz opozicije, što je ovako, kad pogledate, djeluje vrlo teško za objasniti, ali naravno svaki koncept koji neko smatra da je dobar treba saslušati, treba o njemu razgovarati pa ćemo vidjeti. Kada analizirate taj koncept, ako bi ponovo bio kandidat, može li Stanivuković zadržati isti broj glasova kao prije 4 godine, odnosno može li ponovo triumfovati ukoliko ne bude te podrške SDS-a i drugih opozicionih stranaka? Je li za ovih 3,5 godine opravdao očekivanja građana? Kako vama to sve izgleda u Banja Luci? Ste imate utiske iz prve ruke. Ne bi ja, opet vam kažem, zbog toga što mi upravo te analize i taj posao radim ovih dana, ja ne bih želio danas da ulazim u tu vrstu ocjena. Reći ću vam samo da mislim da opozicija treba da ima kandidata koji će moći da okupi kompletnu opoziciju i javnost opozicionu Banja Luke oko sebe. Nemojte zaboraviti, Banja Luka je dala ogromnu podršku PDP-u na platformi koja je izrazito protiv ovog nakaradnog načina vladanja SNSD-a i Milorada Dodika. I ja imam strah da ako se budemo s tim igrali, ako se budemo s tim kockali, ako izigramo to povjerenje Banja Lučana, da to neće dobro završiti. Ali evo, na kraju, ja se nadam da ćemo ipak biti pametni, da ćemo pronaći rješenje koje neće uništiti tu već 25 godina staru, ja vjerujem, izuzetno poštenu i za Republiku Srpsku korisnu ideju PDP-a o slobodnoj Republici Srpskoj, o nezavisnim institucijama, o jednostavno jednom pravednom društvu. I evo, nadam se, s tim ću završiti, da ćemo mi doći do takvog rješenja unutar PDP-a. Još ćemo se malo zadržati na Banja Luci, ako se slažete. Nekako se čini da i SNSD zapravo kalkuliše oko imena kandidata za gradonačelnika Banja Luke. Koga biste voljeli vidjeti s druge strane kao protiv kandidata, bio to sad bilo kandidatu PDP-a ili kandidatu kompletne opozicije? Nismo mi mnogo razmišljali, niti sam ja mnogo razmišljao o SNSD-ovom kandidatu, jer da vam kažem, ako opozicija ima jednog kandidata, kogod da je na drugoj strani, on je unaprijed osuđen na propast. Isto kao što sada u Bijeljini imate situaciju da zbog vrlo jasnog kursa kontra SNSD-u gradonačelnik Ljubiša Petrović može slobodno da ode sada 6 mjeseci negdje da odmor i da se vrati u oktobru da preuzme još jedan mandat, koliko je to tamo čvrsto, jasno, anti
anti-SNS raspoloženje. Ja da, ali imamo sa druge strane i te blokade lokalne vlasti. Dešava se to i u Bijeljini i u Banja Luci. Trpe to i građani, morate priznati. Naravno da trpe građani. Zato je sada šansa da se još snažnije... Imamo, čini mi se, ponovo malih problema sa Banja Lukom. Pokušat ćemo ponovo uspostaviti vezu i privesti ovaj razgovor sa Igorom Crnatkom, šefom kluba poslanika Partije demokratskog progresa u Narodnoj skupštini Republike Srpske kraju. Ostalo je još par aktuelnih tema o kojima smo željeli razgovarati. Evo, kažu kolege, gospodin Crnatak je tu. Izvinite, nestalo je veze na trenutak, nismo vas čuli do kraja, pa samo da se vratimo na ovo pitanje. Vezano je naravno za blokadu koju građani itekako osjete i u Banja Luci i u, recimo, Bijeljini, gdje na jednoj strani imamo opozicionog gradonačelnika, a na drugoj skupštinsku većinu koja pripada vladajućoj koaliciji. Ja se slažem s tim da je uvijek bolje da imate strukturu koja je jedinstvena, da ta izvršna vlast koja je u našem sistemu koncentrisana kod gradonačelnika, kad su u pitanju gradovi, bude na istoj strani gdje je i skupštinska većina, odnosno zakonodavna vlast na lokalnom nivou. Ali i ako se desi da nije tako, nema razloga da sistem ne funkcioniše, jer uloge su jasno podijeljene i svako treba da radi svoj posao. A kako to objašnjavate kao pojavu? Evo, recimo, da Ljubiša Petrović ubjedljivo pobjedi u Bijeljini ili, recimo, Draško Stanivuković u Banja Luci, a kandidatske liste stranaka koje su ih predložile ne dobiju ni približno sličan broj glasova. Gdje nastaje problem? Ma, mislim da ima mnogo odgovora na to vaše pitanje i trebala bi nam posebna emisija za to, ali sigurno je na lokalnim izborima jedan od razloga što postoji veliki broj kandidata, veliki broj lista koji pod navodnim znacima, ajde da tako kažemo, trguju ili nisu previše zainteresovani za kandidate za gradonačelnika i onda tu idu po nekoj molbi, po nekom zahtjevu, po nekoj inicijativi, a zauzvrat traže podršku za svoje lične glasove na otvorenim listama. Ja mislim da će se to sada promijeniti već na ovim izborima, jer je u okviru ovih izmjena, tehničkih izmjena, uvedeno pravilo da se na jednoj izbornoj listi može glasati samo za 3 kandidata. Tako da mislim da će smanjiti tu vrstu lutanja i vjerujem da ćemo u svakom slučaju, bez obzira čak i na te izmjene, vi ste spomenuli Bijeljinu. Ja recimo mislim da će u Bijeljini ove godine, pored ubjedljive pobjede aktuelnog gradonačelnika, biti i pobjeda opozicionih stranaka u parlamentu, odnosno u Skupštini Bijeljine, Skupštini grada Bijeljine. Tako da vidjet ćemo. Ja mislim da će biti neki značajni promjena u odnosu na prije 4 godine. Da, nekadašnji gradonačelnik Banja Luke, Igor Radojičić, najavljuje da će se ponovo politički aktivirati. Bili ste ga voljeli vidjeti kao, recimo, dio opozicionog bloka? Igor je dobro došao, ali svi znamo šta on treba da uradi prvo, a to je da da jasan stav oko stanja u društvu, oko SNSD-a, oko generalno situacije u kojoj se nalazimo i oko drugih političkih aktera. Ono što smo do sada vidjeli nije neki nagovještaj da je on spreman za to. Ako bi on ušao na način da, bez obzira što je držao vrlo važne funkcije, 2 puta bio predsjednik Narodne skupštine, bio gradonačelnik Banja Luke, ako bi zauzeo oštar opozicioni kurs i stao u red, da tako kažem, ovih jasnih opozicijono artikulisanih politika na strani političkih partija koje su opozicija u Republici Srpskoj, sasvim sigurno da to bi imalo efekat i dalo bi jednu novu dimenziju. Da, mnogi kažu da je zapravo njegov politički kapacitet mnogo veći bio prije 3,5 godine nego li danas i da je SNSD negdje za ovih 3 godine i nešto negdje eutanazirao njegovu političku karijeru. Izgleda li to vama tako? Pa možda je eutanazija malo krupna riječ, ali sigurno da za 3,5 godine, kada vas nema nigdje, kada niste pod reflektorima, kada niste u kontaktu s ljudima, kada niste prisutni u javnosti, sigurno da malo vaš uticaj počinje da slabi, ali ponavljam, ne bih rekao da se radi o totalnoj i definitivnoj diskvalifikaciji.
pogotovo što znam da se radi o osobi koja je poprilično zaražena politikom, koja voli politiku. Ja vjerujem da će on pokušati neku vrstu povratka, ali ponavljam, to je neka samo moja ocjena, neki moj sud, da taj povratak bi imao neki ozbiljan efekat samo u slučaju jednog jasnog zaokreta i jasne kritike onoga što je bilo prije. I evo za kraj da prokomentarišemo još jednu temu. Prije 10 dana imali smo tu euforiju vezanu za zeleno svjetlo za otpočinjanje pregovora s Evropskom unijom. Sve je to naravno sada negdje ostavljeno po strani nakon tog nametanja tehničkih izmjena izbornog zakona, ali vratimo se tom evropskom putu Bosne i Hercegovine. Čini li vam se da je ono što smo vidjeli u prethodnih 3-4 mjeseca maksimum koji ova koalicija može dati ili da se može na osnovu tog nekog zaleta koji se desio nastaviti ispunjavati nešto od ovih evropskih uslova koje Brisel očekuje od Bosne i Hercegovine i u narednim danima? A mi trebamo prije svega da budemo realni i da budemo pošteni prema sebi bez obzira iz koje političke partije da dolazite i iz koje dijela Bosne i Hercegovine. Stvar je vrlo jasna. Ova koalicija zaista nije skoro ništa uradila. I ovo je jedan splet okolnosti, jedna potreba Evropske unije da brže djeluje kada je u pitanju prostor Balkana zbog svega što se dešava u svijetu, a posebno zbog onoga što se dešava u Ukrajini. To je ono što je donijelo ovo zeleno svjetlo. I vi ste vidjeli, vrlo su direktni bili ljudi iz Evropske unije koji su rekli, ok, to je to, evo, zeleno svjetlo je jedan formalan korak, ali nema pregovora, nema početka dok se ne riješi 14 prioriteta. A onda kad pogledate šta je 14 prioriteta, vidite da je to vladavina prava, da je to sloboda izražavanja, medijske slobode, da je to čitav niz stvari za koje ova koalicija ne da nije zainteresovana, nego uporno ide u kontrasmjeru. I onda ne možete više biti optimisti. Tako da ja ne vjerujem da ova ekipa može bilo šta dalje da radi i mislim da su oni već došli do svog kraja kada je u pitanju eventualno neki evropski potencijal. Gospodine Crnadak, hvala vam puno što ste govorili danas za dan uživo N1 televizije. Hvala vam.